Drage učenice i dragi učenici, dobar vam dan. Dobrodošli u video lekciju iz grčkog jezika za četvrte razrede klasične gimnazije smjer nastavljača. Danas ćemo iz Biblije pročitati ulomak iz dijela apostolski i sa svetim Pavlom naći ćemo se u Ateni. Moje ime je Jadranka Pešut Buntak i vodit ću vas kroz ovu video lekciju. Za praćanje ove video lekcije potrebna vam je bilježnica iz latinskog jezika, olovka, mobitel za skeniranje QR koda. Ishodi koji biste trebali ostvariti nakon današnje video lekcije su sljedeći. Objasniti pojmove areopag i paulinizam, navesti temeljne podatke o životu i misijskom djelovanju svetoga Pavla, te razumjeti, prevesti i prepričati izvorni tekst. Sveti Pavao apostol rođen je u Tarsu na jugu Male Azije negdje između 5. i 10. godine i rođen je u židovskoj obitelji pod imenom Šaul, odnosno Savo, što bi značilo izmoljen od gospodina. Budući da je njegova obitelj imala je rimsko građansko pravo, nosio je i rimsko ime Paulus, odnosno Pavao. Kao mladić bio je izrazito obrazovan, izučio je zvanje za rabina i govorio je aramejski, grčki i hebrejski jezik. U to doba njegova života cilj mu je bio da progoni kršćane zato što je smatrao da su kršćani lažna sekta, da vjeruju u lažnog mesiju te da se sve to skupa protivi židovskim zakonima. Međutim, na putu u Damask, Pavao je doživio obraćenje, odnosno ukazao mu se uskrsli Krist koji mu je postavio pitanje: Savle, Savle, zašto me progoniš? Na to ga sveti Pavao upita: tko si, gospodine? A on mu odgovara: ja sam Isus koga ti progoniš. Nakon toga dolazi do obraćenja i sveti Pavao postavlja novi cilj. Cilj njegova života tada postaje osnivanje kršćanskih zajednica. U dijelima apostolskim opisana su Pavlova misijska putovanja, kojih je bilo tri, i navještanje evanđelja. Naravno da je na tom svom putu misionarstva često bio i uhićen i zatvoren, te je u nekom trenutku, odnosno jednom trenutku svoga života, djelovao čak i iz pritvora. Međutim, za Neronova progona kršćana, nakon što je bio 66. godine uhićen, godinu dana kasnije, odnosno 67. bio je i smaknut. Pavla nazivaju apostolom naroda, u kršćanskoj ikonografiji prikazuje se sa mačem i knjigom i ono što možemo na kraju još samo zaključiti, da je bio najveći propovjednik Kristova evanđelja, a ujedno i pisac poslanica. Katoličke poslanice knjige su u Novom Zavjetu koje su pisane u obliku pisama. One su inače nazvane prema autorima. Pa recimo primjer jedne takve je Jakovljeva poslanica, zatim prva Petrova poslanica, druga Petrova poslanica itd. Međutim, Pavlove poslanice nazvane su prema crkvenim zajednicama ili osobama kojima su upućene. Zaustavite nakratko ovu video lekciju, proučite poslanice koje su Pavlove, dakle koje je Pavlo, sveti Pavlo napisao, i pročitajte jednu po vlastitom izboru. Pred vama se nalazi karta na kojoj možete proučiti Pavlova tri misijska putovanja. Nama je najzanimljivije drugo misijsko putovanje jer je na tom putu Pavao prošao kroz Grčku, zaustavio se u Ateni te neko vrijeme u Korintu. Poslanica Korinčanima najpoznatije upravo prema hvalospjevu ljubavi koji je napisao sveti Pavao. Sva Pavlova misijska putovanja opisana su u dijelima apostolskim koje je napisao sveti Luka. Poglavlja dijela apostolskih nalazi se pred vama i ako pogledate, znači evanđelje, odnosno širenje evanđelja u Europi, zastupljeno je u četvrtom poglavlju u kojem je opisano Pavlovo drugo misijsko putovanje. Pa krenimo zajedno sa svetim Pavlom u Atenu. Kada Pavao dolazi u Atenu, primjećuje da je Atena postala središte poganskog helenizma, to jest da Grci štuju naravno sa kršćane poganske bogove, i Pavao nije bio prihvaćen velikodušno, već suprotno, bilo je mnogo onih koji su mu se izrugivali, pa čak i riječima da žele čuti što će ta čavka reći, dakle vrlo ružno i pogrdno.
Postoje dva tumačenja što bi u stvari značilo kada se u dijelima apostolskim navodi da je sveti Pavao doveden na Areopag. Prema jednom tumačenju on je doista doveden na Brežuljak, odnosno Aresovo brdo, koje se nalazilo zapadno od Akropole, gdje je vladao veći mir i smatralo se da bi ga tu Atenjani bolje razumjeli, da je to u stvari bio razlog njegova obraćanja s tog mjesta. Prema drugom tumačenju, koji se smatra naravno vjerodostojnim, je da je sveti Pavo u stvari bio doveden pred vijeće Areopaga, odnosno Vrhovnog suda u staroj Ateni. Onda su ga uzeli i odveli na Areopag i upitali: bismo li mogli znati kakav to nov nauk naučavaš? Čudnovatim nam nekim tvrdnjama uši puniš. Željeli bismo stoga znati što bi to imalo biti? Nijedan Atenjanin, ni dosljedni stranac, ni na što drugo ne trati vrijeme, nego na pripovjedanje i slušanje novosti. A što je sveti Pavao rekao Atenjanima, saznat ćete iz ulomka koji se nalazi pred vama. Pročitajmo tekst zajedno. Stat heis deho Paulos en meso tu areju pagu, efe. Andres adhenajoj, kata panta hos desi daimonesterus himas theoro. Dierhomenos gar kai anat heuron ta sebasmata himon heuron, kai bomon en ho epegegrapto agnosto theo. Ho un agnuntes eusebeite, tuto ego katangelo himin. Postavite nakratko video lekciju te uz pomoć komentara i rječnika pokušajte prevesti odlomak koji se nalazi pred vama. Što smo sve saznali iz ovog ulomka? Prvo, stat heis en meso tu areju pagu, saznali smo da se Pavao obratio Atenjanima, znači da je stao posred Areopaga i da je rekao i obratio im se riječima Andres adhenajoj. Sintagma kojom su se obraćali i ostali govornici tog vremena, pa ako se sjetimo i prije tog vremena samog Demostena, koji se također obraćao Grcima tim riječima. Drugo što smo saznali, što je Pavao primijetio u nastavku dakle, rečenice, theoro, dakle vidim, znači što to Pavao vidi, vidi da su Grci deis si daimonesterus himas, misli se einai, da su vrlo pobožni, odnosno bogobojazni. Zatim, što je još Pavao primijetio prolazeći i promatrajući, kako sam kaže, dirhomenos kaj anet ho theoron ta se basmata, promatrajući svetinje, primijetio, odnosno pronašao je heuron kaj bomon. Pronašao je jedan žrtvenik, en ho epegegrapto, na kojem je bilo napisano agnost ho theo, nepoznatom Bogu. I zanimljivo je kako Pavao povezuje taj žrtvenik na kojem je, znači koji je u stvari posvećen, nemamo ime tog Boga, ne zna se koje je to božanstvo, to je dakle nepoznati Bog. Pavao to koristi kako bi objasnio čemu će on propovijedati, odnosno u ostatku rečenice saznajemo ho un agnuntes eusebeite, znači Pavao kaže Atenjanima što dakle ne poznajete, odnosno ne poznajući štujete, ono što štujete, a da to ni ne poznate, tuto ego katangelo himin. Znači, to vam i ja navješćujem. Ostavite nakratko video lekciju, pročitajte ovaj ulomak, te uz pomoć komentara i rječnika pokušajte odgovoriti na postavljena pitanja. Kako je u ovom ulomku opisan Bog? Gdje Bog ne prebiva? I što Bog daje svima? Pavao je Boga opisao na sljedeći način. Prema Pavlu, hotheos, dakle Bog je onaj, ho poiesos, koji je stvorio ton kosmon ke panta ta en auto, svijet i sve ono što je na njemu. Osim toga, hutos, dakle Bog sam je i kyrios, gospodar, uranu kaj ges, neba i zemlje. U nastavku rečenice Pavo nam objašnjava gdje u stvari Bog ne prebiva. Znači, Bog ne prebiva en heiro poietois na ois, dakle u hramovima koje je sagradila ljudska ruka, niti hipoheironant hropijenon therapeutai, niti ga ne poslužuju ljudske ruke. Autos didus pasin zoen, kaj pnoen, kaj ta panta. Znači, on sam
Dakle, Bog daje svima život i pnoen, dah i ta panta, sve. Sljedeći ulomak dan vam je na grčkom i djelomičnom hrvatskom prijevodu. Vaš je zadatak da uz pomoć rječnika i prijevoda koji vam je dan, pokušate otkriti i prevesti dijelove u prijevodu koji nedostaju. Ako vam se zadatak činio preteškim, ovdje su vam označene riječi koje biste u stvari trebali pridodati na ova zacrnjena mjesta. Vjerujem da će vam sada biti lakše i da ćete uspjeti bez nekog velikog problema. Što još navodi Sveti Pavle Atenjanima? Genus un hipartotes tut heu. Ako smo dakle Boži rod, uk ofelomeno misein, ne smijemo smatrati što tot heion einai homojon. Ne smijemo smatrati da je božanstvo slično ili jednako čemu. Pokušajte sami otkriti ostatku rečenice. U drugoj rečenici Sveti Pavao poziva na obraćenje, pa zaustavite nakratko ovu video lekciju i pokušajte prevesti ulomak, odnosno dio ulomka koji je obojen plavom bojom. A kako su reagirali Atenjani nakon Pavlova govora, saznajte iz posljednjeg ulomka. Neki su mu se izrugivali, neki su mu povjerovali, a bilo i onih koji su se doista, rekli bismo, i obratili i kasnije postali veliki kršćani. Među tim svim ljudima spominju se i dva imena, od kojih je jedan Dionizije Areopagit, odnosno prvi atenski biskup, i žena Damara koja kasnije također postaje svetica. Prijevod današnje video lekcije, odnosno teksta kojeg smo obrađivali, kojeg ste i sami trebali prevesti, možete provjeriti na QR kodu koji se nalazi pred vama. Oni koji žele saznati više mogu poći na putovanje sa Svetim Pavlom kroz razne zemlje i misije kroz koje je sam Pavao prošao. A za realizaciju ishoda za početak objasnite pojmove Areopag, Paulinizam i katoličke poslanice. Objasnite zašto se Pavao naziva apostolom naroda, te prošećite grčkom putem Svetog Pavla i zabilježite najznačajnija mjesta kroz koje je prošao. Stigli smo i do kraja današnje video lekcije, te vas do sljedećeg puta srdačno pozdravljam.